Mock Trial projekat je edukativni program namijenjen učenicima i učenicama srednjih škola koji ima za cilj da ih kroz praktičan i interaktivan način uči o pravosudnom sistemu Bosne i Hercegovine. U okviru projekta učenici i učenice su imali priliku raditi sa sudijama, tužiocima i advokatima kao gostujućim stručnim predavačima, sudjelovati u takmičenjima simuliranog suđenja unutar škola i finalnom takmičenju suđenja u krivičnom postupku između učenika različitih škola, te posjetiti pravosudne institucije. Iako smo imali veliki broj učenika koji su učestvovali, iako su svi bili sjajni, mi smo morali da izaberemo iz svake od 4 škola koje su učestvovale u ovom projektu po 4 najbolja učenika koji su učestvovali u finalnom takmičenju. Na tom takmičenju učenici nisu predstavljali svoje škole, nego su bili izmiješani u 2 tima od po 8 članova u kojem su na osnovu novog hipotetičkog slučaja ponovo igrali sjajne uloge, pokazali su veliko znanje i veliku sposobnost da se prilagođavaju raznim situacijama i dobili su komentare od praktičara koji su zapravo sami rekli da među njima već prepoznaju kapacitete i buduće mlade pravnike. Specifičnost Mock Trial projekta je što akcent stavlja na mlade i povećanje razumijevanja mladih o samom pravosudnom sistemu. Na osnovu člana 226 stav 1 Zakona o krivičnom postupku strana može iznijeti svoje dokaze. Definitivno jedno opšte i generalno znanje je stečeno u ove 4 mjeseca i posebno ovdje jer smo radili veoma intimno sa praktičarima. U principu naučio sam 90% stvari koje su mi potrebne kao jednom građaninu što se tiče poznavanja pravosudnog sistema u Bosni i Hercegovini. Imala sam mogućnost prvi put u životu da prisustvujem u sudnici u Banja Luci, tužilaštvu, način rada u tim institucijama, jednim od najznačajnijih institucija jedne države, kao i da steknem dosta dobro znanje za fakultet pravni koji planiram da upišem u Banja Luci. Od učitelja do pomagača, svi koji su došli, na primjer, ima raznih ljudi koji su bili u Banja Luci, u Sarajevu i pomagali nama uz profesore da nas edukuju, naravno tužiteljice koje su sve dolazile, to je dosta pomoglo. Nisam se zaista susretala sa ovakvim vidom dešavanja, a mogu da se pohvalim kao i svi učesnici danas, svi srednjoškolci, da sam učestvovala na jako mnogo sličnih događaja, ali nikad na jednom ovog tipa. smatramo da je to protivpravne imovinske koristi kod prijetnje nanošenja tjelesnih povreda. Malo da čujemo prigovor tužioca. U suštini tek sam sad doživio neki konačan utisak s obzirom da je takmičenje završeno i da su učenici pokazali neki ukupan rezultat cijelog procesa koji zaista nije zanemarljiv. Meni je to indikativno iz razloga što oni su srednjoškolci, a u toku srednje škole pa čak i u toku studija nisam imao priliku da učestvujem u ovakvom jednom projektu. Vidim da oni jesu i da su se zaista zainteresovali. Pozitivna stvar je ta što su učenici zapravo bili izmiješani u različite ekipe koje nisu bile tokom izvođenja nastave, što daje jednu dodatnu, da kažemo, ozbiljnost u samoj pripremi takmičenja, ali također otvara mogućnost da učenici iskažu svoju originalnost kroz improviziranje na datu situaciju koja nije naučena i zapravo to je jedna inovacija općenito u našem obrazovnom sistemu gdje se uglavnom nastoji naučena neka znanja reproducirati. Meni je bilo zabavno, bilo mi je lijepo s obzirom da je došlo do nekih izmjena u slučaju, tako da mi je bilo mnogo zabavnije gledati učenike kako se snalaze. Ovo je tako za njih poučno kasnije kad budu čitali i učili o pravu, ako se budu opredijelili za tu struku, ovo će im itekako pomoći da shvate ono što uče. A to je nama bilo najteže studentima, da samo učimo na trpavima, znanjima, a nismo imali praksu. Ta praktična komponenta je jedan doprinos koji mi vidimo koji ovaj projekat daje u većini slučajeva tom nekom teorijskom izvođenju nastave koji dalje kod nas dominira kako u srednjim školama, tako i generalnom obrazovanju. Radi se teško